Na javnoj tribini nezavisnog bloka predstavljena je platforma ove nove stranke. Platforma se, kako je navedeno, sastoji od 15 tačaka koje se odnose na ekonomski, politički, pravni i društveni razvoj Tuzlanskog kantona. Kada govorimo o Tuzlanskom kantonu, on se zaista jasnije. Gledajte, mi smo kanton gdje najveći broj mladih ljudi odlazi, zemlje zapada. Mi smo kanton koji se nalazi u nekoj sredini među kantonima po stopi ekonomske razvijenosti. Jedan od najzagađenijih, naročito zimi kantona, kanton gdje imamo najveću nezaposlenost, armiju nezaposlenih ljudi. Dakle, jasno vam je da je fokus nezavisnog bloka u stvari na ekonomiji. I cilj nam je u stvari da to promijenimo i cilj nam je u stvari da napravimo najbolji mogući odnos, da Tuzlanski kanton bude broj 1. Simpatizerima i članovima nezavisnog bloka predstavljani su članovi ove stranke. Najveći broj članova nezavisnog bloka čine ljudi koji su prvi put u politici, rečeno je danas. Prvi puta javno ovako stupam na političku scenu i s obzirom da je nova politika u pitanju, nadam se da ćemo imati dosta dobar odziv što se tiče javnosti, da će prepoznati našu novu politiku iskrenu. Želimo okupiti dakle mlade ljude, perspektivne ljude koji su top u svojim oblastima i isto tako ljudi koji će sa smjelošću da se uhvate u koštac sa problemima. Nezavisni blok je jedinstven politički projekt koji svoju platformu, kako navode, podređuju građanima iznoseći javno probleme koji ih prate. Ovo je bila prva javna tribina nezavisnog bloka Tuzla gdje pored iznesenih ciljeva ove stranke razgovarano i o trenutnoj političkoj situaciji u Tuzlanskom kantonu.